ovaj zapali, a ovo su ti rakete. Pa znam, pa to. To će poletiti kada. Ovo se klize, da? Lijepo. Ajde. A devet su zapali! Niste zapalili. Daj ono. Sjeća se kad je eksplodirao. Koje djete izgorilo, koje djete izgorilo. Pa bilo je to prije 30 godina. Kakve sad slušajte? Slušaj, Marko. Slušaj, znamo. Pa zapali još koga djeci. Da se još koji djeci zapali. Evo baka Piri. Ne sad ne kalem Piri. Ajde Alene. Ajde Alene. Ale, kad je to uvijek je Piri, ali nije zna ona jedna svijeti to. Milona? Evo ga još. Idem naokolo onu kašiku da vađem. Aha. Nevjerovatno. Opa! Hej! Za to u kraj.